Tanja Drakulić, skladateljica, pianistica, muzikologinja i orgulje sam svirala, mada sad više zapravo ne sviram, iako mi se činilo veliko zadovoljstvo. To što ste me uključili u koncert Migracije je pun pogodak zapravo, zato što ja sigurno spadam u krug skladatelja koji migriraju lijevo-desno. Ja sam zapravo još za vrijeme studija dosta putovala, za vrijeme studija klavira u Zagrebu, to je bio moj prvi studij kod Pavice Gvozdić. Da nisam imala tu sreću da sam studirala u razredu Pavice Gvozdić, ja bi vjerojatno već tada otišla nekud van. Zato što sam zaista samo s njom osjećala tu valnu dužinu i kako se to dogodilo, tako sam ostala u Zagrebu, studirala klavir, jel? I zapravo je i u velikoj mjeri Pavićina zasluga što sam se ja nastavila baviti skladanjem, jer me ponukala da pokažem neke svoje skladbe Stanku Horvatu i tako je to zapravo završilo studijem kompozicije. A što se dogodilo? Ja sam na svom diplomskom ispitu iz klavira na Zagrebačkoj akademiji, znači prvi puta svirala svoje skladbe i to je bilo posebno odobrenje Stanka Horvata, zato što ja tada nisam bila čak ni student kompozicije, ne gotovi kompozitor, nego niti student. To su bili moji prvi radovi minijature za klavir, koji su se jako dopale Stanku Horvatu i Pavici i oni su to znači odobrili da ja to sviram na svom diplomskom. To je bio taj ključni moment kad sam ja odlučila da definitivno idem dalje u tom smjeru. Jedno vrijeme studirala i u Beču na Hochschule für Musik und Darstellende Kunst kod profesora Urbanera. Jedno vrijeme sam bila i u Parizu na Ecole Normale. Međutim, to nisu bila mjesta na kojim su moji odgovori dobili pitanja. Ja nisam bila zadovoljna niti u Beču, niti u Parizu. I tako se dogodilo da sam došla do Moskve. Naime, ja sam se javila za jednu stipendiju, nisam ni sanjala da bi uopće mogla dobiti stipendiju za Moskvu. To je tada bilo praktički nemoguće, jer su bile isto, ne znam, jedna ili dvije stipendije na cijelu bivšu Jugoslaviju, stvarno mission impossible. Međutim, dogodilo se, pozvali su me na prijemni, zapravo na usavršavanje iz klavira. I onda sam ostala na studiju kompozicije, na cijelom studiju i najljepši dio mog života, ja mogu reći. Dakle, to je bilo razdoblje od 88. do 95. Ja sam tamo završila sve do kraja, čak sam i radila kod njih kao asistent kompozicije. Skladatelj mora biti izvođač, bar na nekom instrumentu. Ne kažem da mora javno nastupati, ali skladatelj mora vladati nekim instrumentom. To je sasvim sigurno. Inače, uopće nema osjećaja za ljude koji to sviraju, ja bih tako rekla. Obje su mi uloge drage, naročito volim svirati sama svoje skladbe. Puno puta na nekim mjestima na kojim nisam očekivala vidjeti nešto što sam vidjela. Na primjer, ovog trena mi je palo na pamet. Fantastičan nivo na Kosovu. Fantastični svirači. Dakle, meni su tamo prije, koja je to mogla biti godina, možda 2006. tako nešto, priredili autorski koncert od kojeg sam ja pala u nečist. Kako je to bilo sve pripremljeno, odsvirano, navježbano, popraćeno. Ja sam stvarno bila zadivljena i pamtit ću to dok sam živa. Što se tiče skladbe Anđeo Bola na stihove Silvija Stakmira Kranjčevića, nastala je dakle zaista povodom tog koncerta omaž Kranjčeviću i na inicijativu Renate Penzić. Ja sam stvarno jako zahvalna njoj što mi se javila i eto, proučavala sam Kranjčevića, prisjećala sam nečeg što sam davnih dana čitala. Stvarno Anđeo Bola mi se izdvojila kao skladba odmah. Meni je to zgodan odgovor na pitanje. Kaže, šta je autor htio reći? Ne? Ono što je rekao. Umjetnost je stvarno
nešto što je iznad svega što ljudski rod poznaje. Eto, to je nekakav moj zaključak i drago mi je da sam tome posvetila svoj život.